Po dualnom modelu trenutno se školuje oko 2700 učenika u 52 škole, u jednom od šest profila. Rečeno je na predstavljanju rezultata projekta Reforma srednjeg stručnog obrazovanja u Srbiji. Kako je rečeno, učenje kroz rad realizuje se u više od 200 kompanija u Srbiji. Projekat sprovodi već 5 godina Nemačka organizacija za međunarodnu saradnju GIZ u ime Nemačkog saveznog ministarstva za ekonomsku saradnju i razvoj, a u saradnji sa Ministarstvom prosvete, nauke i tehnološkog razvoja Srbije. Cilj je da se u okviru formalnog sistema srednjeg stručnog obrazovanja poboljša ponuda inkluzivnog dualnog obrazovanja za tehnička zanimanja u skladu sa potrebama tržišta. Saopšteno je da je od zastaralih profila, koje do pre nekoliko godina niko nije želeo da upisuje, došlo do modernizovanih profila koji školuju za zanimanja sa velikim potencijalom za zapošljavanje i koje upisuje sve veći broj đaka. Prva tri trogodišnja zanatsko-tehnička profila koje su modernizovana uz podršku projekta i kroz koje je testiran dualni model obrazovanja bila su bravar, zavarivač, električar i tada novi profil, industrijski mehaničar. U ova tri profila u svega 8 škola u Srbiji, školske 2014-2015, upisano je 140 učenika, a podršku školama u njihovom školovanju pružilo je 25 kompanija. U međuvremenu je, kako navode, modernizovano još tri profila, mehaničar motornih vozila, modni krojač i elektromonter mreža postrojenja. Navedeno je da se više od 65% onih koji su do sada položili završni ispit u profilima modernizovanim uz podršku projekta zaposlilo već u prvih 6 meseci po završetku školovanja, većina u kompanijama u kojima su tokom srednje škole realizovali učenje kroz rad. Jedan od najznačajnijih postignuća ovog projekta je, kako dodaju, usvajanje zakona o dualnom obrazovanju koji stupa na snagu naredne školske godine. Ministar prosvete, nauke i tehnološkog razvoja Mladen Šačević izjavio da su dualno obrazovanje i razvoj preduzetničkog duha značajni jer će omogućiti smanjenje nezaposlenosti i brži razvoj ekonomije. Svaki region u Srbiji ima svoje specifičnosti i zato je potrebno da u saradnji sa lokalnom samoupravom obrazujemo decu u onim profilima koji će im omogućiti da nakon školovanja nađu posao i ostanu u svojoj sredini, dodaje Šačević. On je rekao da Ministarstvo prosvete sa akademskom zajednicom i privredom radi i na uvođenju dualnog obrazovanja u visokom školstvu. Dualno obrazovanje obezbeđuje uslove za sticanje, usavršavanje i razvoj kompetencije učenika i studenata u skladu sa potrebama tržišta rada. Šarčević je ocenio da će se veći napredak videti kada se svi reformski procesi u obrazovanju završe, kao i da će se to odraziti i na bolje rezultate PISA testiranja.